Nezir Hodžić preživio je proboj do slobodne teritorije u Tuzli jula 1995. godine, na koji je stigao deveti dan. Na tome putu ostao je bez mnogobrojne rodbine i brata Bekira, kojim će 11. jula klanjati dženazu. Pronađen je u masovnoj grobnici Liplje. Sa bratom se rastao na tome putu u blizini Konjević polja. Vidio sam ubijene, znači vidio sam ja u kljudi brata moga Bekira koji je žrtva genocida. Jednostavno sam tražio u toj šumi gdje je Praga, znači iz područja Urkovića, dejstvovala po koloni. Bilo je puno mrtvi, ja sam prevrtao mrtve ljude i na kraju nisam mogao brata naći. Osman Salkić s bolom se sjeća tih julskih dana, kada je na tome putu ostao bez mnogobrojne rodbine i prijatelja. 11. jula će ukopati 15-godišnjeg Dajđića Nermina Hasanovića, koji je tu ubijen sa još dvojicom rođaka. Najpotresnije i najgore je što ste ostavljali ljude koji su dojuče sa vama radili, jeli, pili, živjeli, a ostavljali ste ih, niste im mogli pomoći. Prebijenih noku, znači sakačeni. Učesnicima Marša Mira pridružio se i američki ambasador Patrick Moon, koji je između ostalo ukazao da je ovo prilika da se oda počast žrtvama genocida, te još jednom poručio da se srebrenički genocid ne smije negirati. Učesnici Marša su prepješačili 2/3 dionice duge 30 km i za sada nema problema. Što se tiče samih učesnika, zaista sam zadovoljan, da ne kažem prezadovoljan, načinom na koji se odvija ova aktivnost. Učesnici su jako disciplinovani i poštuju kodeks ponašanja. Kolona više od 7000 učesnika oko 17 sati trebala bi stići u Liplje kod Zvornika, gdje će prenoćiti prvu noć.